12 je sati, subota je 28. jul, vi slušate Lokal Info na talasima Radio Gračanice. Saobraćaj na lokalnim putevima je umerenog intenziteta, nema veće gužve, nema zadržavanja na putevima. Svi kombi prevoznici redovno saobraćaju ka zakazanim relacijama, kako u lokalu, tako i ka Kosovskoj Mitrovici i ostalim gradovima u centralnoj Srbiji. Kvar na vodovodnoj mreži koji je nastao u četvrtak na glavnoj vodovodnoj cevi preko puta manastira u Gračanici, juče je uspešno saniran. Nešto posle 17 sati nakon testiranja voda je puštena, za sada je vodosnabdevanje stabilno i za danas nema najavljenih isključenja. Usled pucanja cevi došlo je do poplave na glavnoj ulici koja je izazvala podizanje asfalta i kocki. Kako je Radio Gračanici saopšteno iz Odeljenja za javnu službu, iskopine na ovom delu puta biće sanirane u ponedeljak. Arheološki kamp Ulpijana, na kojem su učestvovali studenti iz Makedonije, Albanije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Centralne Srbije i sa Kosova, zatvoren je juče, predstavljanjem rezultata ovogodišnjeg iskopavanja. Osim gostiju na iskopavanju lokacije Ulpijana, koja se nalazi pored puta između Gračanice i Lapljeg sela, radili su i arheolozi iz Arheološkog instituta Kosova, kao i ekipe iz Nemačke i Istanbula. Hvala na pažnji, a vi dalje ostanite na talasima Radio Gračanice.